Dan kada je formirana vojska, jedan je od najznačajnijih datuma u istoriji Republike Srpske. Srpska vojska odbranila je ognjišta i narod i to nikada ne smije biti zaboravljeno, poručio je politički vrh Republike Srpske u kasarni Kozara u Banja Luci, gdje je obilježen 12. maj, Dan vojske Republike Srpske i 3. pješadijskog Republika Srpska puka oružanih snaga BiH. Skupština Srpskog naroda u Bosni i Hercegovini na zasjedanju u Banja Luci prije 28 godina na današnji dan 1992. godine jednoglasno je donijela odluku o formiranju vojske Republike Srpske. Dan kada je formirana vojska jedan je od najznačajnijih datuma u istoriji Republike Srpske. Zbog toga je potrebno jačati Srpsku čija autonomija mora biti trajna kategorija, izjavila je predsjednica Željka Cvijanović. Danas kad živimo u slobodi, mi treba da razumijemo da Republiku Srpsku treba da jačamo na svaki mogući način. Svi oni koji se bave politikom i učestvuju u političkim procesima moraju da pamte i ove datume, ali isto tako moraju da pamte i jačinu snagu žrtve koja je data za Republiku Srpsku i da na tom putu izgradnje Republike Srpske, dakle, ne prihvatamo one stvari koje nam nisu neophodne ili one stvari koje su suprotne onom što nam je zagarantovano kroz Ustav. Vojska Republike Srpske bila je odbrambena snaga koja je sačuvala srpski narod, njegov identitet, vjekovna ognjišta i istoriju, poručuje srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik. Bila je to vojska sa visokim moralom i u teškoj situaciji borili su se do zadnjeg. Srpski narod je ponosan na sve njene pripadnike, kaže Dodik. Od tog ponosa nećemo odustati, ona hrani i jača naše uvjerenje da je Vojska Republike Srpske bila odraz naroda i njegove borbe za slobodu. Sloboda je ključna riječ naše istorije i naše borbe, pogotovo u prošlom vijeku. Taj vijek završava sa pobjedonosnom, veoma korektnom ulogom u ratu Vojske Republike Srpske, koja je uspjela da odbrani naš narod i da bude u temeljima stvaranja Republike Srpske. Vojska je bila glavna snaga u odbrani Srpske i postojala je do 1. januara 2006. godine, nakon čega je ušla u sastav oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Njeno vojno nasljeđe i identitet njeguje 3. pješadijski Republika Srpska puk. Smatramo da ćemo čuvati tradiciju na Vojsku Republike Srpske i njen ratni put gdje je ona izvršila svoj zadatak koji je imala, a to je bio da sačuva Republiku Srpsku i srpski narod na ovim prostorima. Ovdje je jako bitno naglasiti da je prvo formirana vojska hrvatskog naroda, pa vojska bošnjačkog naroda i tek onda iz nužde da bi se odbranila i formirana i vojska Republika Srpska. I vojska je to uspjela da uradi i odbranila je i ovaj teritorij i ovaj narod. Zidovi spomen sobe u kasarni Kozara ispisani su imenima 23.731 borca Vojske Republike Srpske koji su poginuli u odbrambeno-otadžbinskom ratu, a u planu je i postavljanje opreme kako bi se i dan i noć iščitavala imena heroja koji su dali svoj život za Republiku Srpsku. Dodi kaže da je postignuti sporazum o lokaciji budućeg centralnog spomenika boraca Vojske Republike Srpske. Tamo gdje je spomenik Banu kod neposredno uz palatu predsjednika, dogovorili smo se iz niza razloga važnijih da tu se izgradi taj spomenik i vjerujem da ćemo to konačno uraditi. Iako je ove godine zbog pandemije virusa korona dan vojske obilježen skromnije, srpski član predsjedništva kaže da će u buduće biti organizovane javne manifestacije na kojoj će prisustvovati veliki broj građana kojima će biti predstavljen slavni put Vojske Republike Srpske.